Pratite programe radio i televizije Stara Pazova, a ove vesti su obeležile dan. Nakon što je Ruska obalska straža zaplenila tri ukrajinska broda na Crnom moru kod Krima, predsednik Ukrajine Petro Porošenko potpisao je dekret o uvođenju ratnog stanja na 60 dana. U jučerašnjem incidentu je ranjeno i 6 ukrajinskih vojnika, a dvojice teže. Moskva traži hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Rusija je ponovo otvorila Kerčki moreus za pomorski saobraćaj. Zaliha osnovnih životnih namirnica na Kosovu i Metohiji još ima i građani su solidarni da kupuju samo ono što im je potrebno na dnevnom nivou, a ne veće količine, izjavio je danas potpredsednik Srpske liste Igor Simić. Uprkos taksi od 100% na robu iz centralne Srbije, hrane, hemije i drugih namirnica u južnoj pokrajini za sada ima dovoljno. U rafovima je roba iz zaliha, poskupeo je jedino hleb u pojedinim mestima. Kriza bi mogla da se pogorša kada nestanu zalihe, a one u lekovima već su na izmaku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Republici Srbiji u saradnji sa Poreskom policijom i nadležnim javnim tužilaštvima u cilju suzbijanja finansijskog kriminala i korupcije u prethodnih nekoliko dana u više odvojenih akcija uhapsili su 38 osoba, dok su protiv još 21 osobe podnete krivične prijave u redovnom postupku. Oni se sumnjiče da su period od 2016. godine do danas uz više krivičnih dela oštetili budžet Republike Srbije, pravna i fizička lica, u ukupnom iznosu od 1.550.000 evra. Za zdravstvenu zaštitu u opštini Stara Pazova izdvojeno je iz lokalnog budžeta 10 miliona dinara. Staropazovački dom zdravlja do juna naredne godine treba da pređe na novi program rada, te s tim u vezi kupljeno je 40 računara i 2 servera. U Novoj Pazovi, Golubicima i Surduku kompletno su renovirane ambulante, a blizu 390 zaposlenih u Staropazovačkom domu zdravlja brine o zdravstvenom stanju 70.000 korisnika prava na zdravstvenu zaštitu. U holu pozorišne sale koncertom za klavir nastavljen je ciklus kamerne muzike u Staroj Pazovi. Nastupile su majke i ćerka Tanja Jablanović, Anastasija Stanković, kao i učenici muzičke škole magistra Ljubinka Lazića u Vojki. Na programu su bile kompozicije muzičkih genija Claude Debussy, Edvarda Griega i Antonina Dvoržaka. Tanja Jablanović više je puta nagrađivana za istaknute uspehe u radu sa učenicima koji osvajaju preko 100 nagrada na takmičenjima u zemlji i inostranstvu, dok je Anastasija Stanković dobitnica mnogih prestižnih nagrada, od kojih se posebno izdvaja 3. nagrada na međunarodnom takmičenju Nikolaj Rubinštajn u Parizu. U utakmicama 17. kola Srpske lige Vojvodina pivara Čelarevo savladala ekipu Radničkog iz Nove Pazove rezultatom 2-1, dok je ekipa Kabel iz Novog Sada nadigrala ekipu Dunav i Starih Banovaca rezultatom 3-1. Ekipa Omladinca je u Sakulama pobedila Borac 3-1. Sinoć su košarkaši Nove Pazove u Beočinu izgubili od ekipe Star rezultatom 94-88. Novopazovački košarkaši sa 5 pobjeda i 4 poraza zauzimaju 6. mesto na tabeli prve regionalne Lige Sever. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca gostovaće sutra ekipi Spartak u Subotici, a nakon odigranih 8 kola Dunav se nalazi u sredini tabele sa 4 poraza i 4 pobjede. Vreme sutra oblačno i hladnije, mestimično sa kišom. Tokom dana u planinskim predelima kiša će prelaziti u sneg i susnežicu. Najniža temperatura od 4 do 7, a najviša dnevno u većini mesta od 7 do 11 stepeni. Bile su ovo vesti koje su obeležile 26. novembar. Hvala na pažnji.